Prvi pokušaj atentata na Aleksandra Vučića organizaciji NATO-a i CNN-a trebalo je da se desi u noći bombardovanja RTS-a 23. aprila 1999. Poslanik SNS-a Vladimir Đukanović navodno je došao do dokumenta u kom se tvrdi da je tadašnji ministar informisanja Aleksandar Vučić trebalo da ima intervju u zgradi RTS-a u 3 sata noću sa novinarom CNN-a Larryjem Kingom. 6 godina kasnije, na komemoraciji i Potočarima, fizički napad na Vučića ipak se desio. Oktobra 2016. mediji su preneli informaciju da su u blizini porodične kuće premijera Srbije Aleksandra Vučića u Jajincima otkriveni sanduci oružja i da je nesumnjivo neko hteo da izvrši atentat na Vučića, dok je ministar Stefanović dodao da su pronađeni DNK tragovi najmanje 3 osobe. Mi nastavljamo da pratimo to što nekada, da kažem, državni organi u istrazi preseku određene kanale i namere određenih grupa lica da počine određeno krivično delo, niti znači da su oni od toga odustali, niti znači da se izmenio način ili modus operandi. Posle skrivenog oružja, namenjenog za ubistvo tadašnjeg premijera, na red je 2. septembra 2017. došao skupoceni Bentley ubica, kako su ga krstili poneki tabloidi. Njime su trojica mladića presreli kolonu pod pratnjom, udarili u automobil u kome se nalazio Vučić, da bi nakon toga bili uhapšeni. Za vojno-političkog analitičara Vladu Radulovića službe ne treba da funkcionišu po sistemu šta se desilo nakon nečega, već po principu preventive. Najozbiljnija događaj iz Potočara, mi još uvek nismo videli da li su zapravo zakazale naše obaveštaje i bezbednosne službe, dakle, da li je postojala informacija da se tako nešto sprema, jer vidite, bilo je i ovakvih i onakvih stava, oprečnih stava, dakle, da se znalo da je predsjednik upozoren, pa je on na svoju ruku otišao, što opet i nije neko poštovanje, ali tako procedura. A da li u državnu proceduru spada igranje šaha u zgradi predsjedništva dok 17. marta 2019. ispred nje traju protesti? Prema zvaničnom Instagram nalogu predsjednika to je hrabrost, a za medije naklonjene njemu pokušaj atentata. U predsjedništvu kratak odmor pred poslepodnevne aktivnosti. Srbija hrabrosti i poštenja uvek pobeđuje nasilnike. Slično je bilo i 5. novembra iste godine ispred zgrade RTS-a, dok je predsjednik Vučić gostovao u emisiji Upitnik. Oni meni ne mogu ništa. Mogu samo da me ubiju. Oni meni ništa drugo ne mogu. Ipak, puška na naslovnoj strani Nina uperena u predsjednika dok šeta sajmom naoružanja, za neke bila je jasan pokazatelj namera protiv predsjednika. Drugačije misli Vlade Radulović. Ti zaključci ne bi trebali da budu tema niti nas kao javnosti, niti medija, već bi to trebali da budu zaključci onih ljudi koji se time bave, dakle sektora bezbednosti koji, ako ima osnova, treba da kaže, postoje jasni dokazi, bilo je planirano tako i tako, da vidimo ko su ta lica i da se ta lica procesuiraju. Ukoliko toga nema, mi ćemo i dalje ostati u ovoj nekoj, kako bih ja rekao, sivoj zoni, koja je idealna za politizaciju. A politizuje se i posljednja afera prisluškivanje predsjednika naše države. I opet kao u slučaju snimka saobraćene nesreće na naplatnoj rampi Boljevac, u kojoj je Vučić imao uvid i obećao javnosti, snimke prisluškivanja nećemo dobiti od predsjednika. Imam svoje prisluškivane razgovore, dakle, sa sve zvonom kad zvoni, sa sve završetkom razgovora i tako dalje. Koje ja čuvam i koje vam nikada neću dati, zato što neću da rušim svoju državu. Nije praksa da sada bilo to predsjednik ili ministar bira šta hoće da pusti u javnost, šta neće. Zapravo, ukoliko je nešto od interesa za državu i zakon, onda svakako prosto određeni počinilac mora da odgovara pred zakonom za to što je uradio. A ova afera oko prisluškivanja zapravo pokazuje, ogolila je jednu stvar, a to je da one špekulacije koje su bile u proteklim vremenima, da zapravo postoji određena podeljenost, pre svega unutar MUP-a, odnosno u okviru određenih struktura bezbednosti, je zapravo tačna. Đuro Svilar, Televizija Nova.